Možemo, moramo biti civilizovano društvo. Tadiću, evo vi i ja kao ljudi koji smo vrtimo se oko medija i dugo radimo tu, možemo mi sami bez vlast da utječemo na to da javna riječ ima svoju težinu, da imamo javno mnjenje, da imamo javne medije. Pa evo ja ću vas pitati, vi znate kakvi su komentari bili na vašu reakciju kad je gospodin Dodik u onoj prošloj emisiji opsovao? Da. Vi ste rekli dobro, nije to problem. I apsolutno. Pa ja, vi ste autonomna ličnost i odgovarate za postupak. Autonomna ličnost, pa molim vas. Pa ja u svom prisustvu ne dopuštam da se psuje ni u kafani. Pogotovo ne nekom drugom nešto. Šta ja mogu, možete ja kažete, hvala vam gospodine Dodik, vi niste sagovornik ni za šta, skinete svoj mikrofon, sačuvate svoj obraz, izađete iz studija, nek ostane sam, nek se bruka pred kamerama. Svak nosi svoj samar. Dobro, idemo dalje. A vaš je samar ova emisija? Jeste, apsolutno. Ja? I ja sam nju ponosim. Pa dobro, ja slažem da je emisija dobra, je sve tu u redu. Ali vam govorim primjer, vi mene pitate možemo li mi sami. A šta je poenta? Možemo li? Pa zašto vi to niste uradili? Da je to došao neki radnik, član sindikata, i sjedio vam u studiju i opsovao nešto, vi biste to uradili. Ali pošto je tu vlast, vi to nećete ne, raditi. Ja to ne bih uradio nikad. Pa dobro sad, evo, nikad. Ja zadržavam ja svoje pravo na mišljenje, a neki javnost ocijeni koju pravo bili ja. Tačno, da. Ali pošto je to uradila vlast, onda je veliki rizik da se suprotstavite toliko sile, jel tako? Pa molim vas, pazite jednu stvar. Dakle, nismo ljudi bez iskustva. Svi znamo šta euforija može da stvori. Ono što ja tvrdim odgovorno ovdje. Da strah u Republici Srpskoj prestaje onog trena kada 3. oktobra ljudi kažu ne ovome što se sada dešava. Demokratija je upravo zbog toga da imaju pravo da kažu ne. Ne pljački, ne zloupotrebama vlasti, ne privatnim preduzećima koji se ponašaju kao da su državna preduzeća i uzimaju iz budžeta koliko im se prohtije, ne stranačkom zapošljavanju, ne pravosuđu kakvo imamo, ne obrazovanju kakvo imamo, ne lokalnoj vlasti ovakvu kakvu imamo. Pa evo vam Prnjavora. I nalazimo se u Prnjavoru. Ajde, recite. Jel tako? Jeste. Pa je li vam u redu, da ne kažem prihvatljivo, da ne kažem još neku drugu riječ, da u ovoj opštini ne može da funkcioniše skupština opštine zato što je predsjednik skupštine opštine biran iz redova SNSD-a stavio pečat u svoj džep, odnio ga kući jer se plaši ako se skupština bude održala da će biti smijenjen. Pa gdje to ima? Pa tu Africi nema. Pa to u plemenima nema plemena kad zasjedaju. Plemena afrička, znači kad zasjedaju, ili aboriđina u Australiji ili u Latinskoj Americi, onih tamo što imaju ovaj kost, stave kost u nos i kad dođu na plemensko vijeće kažu ljudi da vidimo šta većina misli. Ali samo u Prnjavoru imate situaciju da predsjednik skupštine opštine stavi pečat u džep i odnese ga kući. Zaključaju radnici tehničke službe skupštine opštine vrata da ne može niko ući i da se ne može zakazati sjednice jer se čovjek plaši da će biti smijenjen. Pa, i to je SNSD. Pa molim vas, mislim, pa stvarno što to liči. Dobro, to su a onda kad su obrate, koje zaista ne znam, dobro, da, pa ne znam. A znaju to građani Prnjavora, a evo da vi sad znate, evo vam izjašnjenje Ministarstva uprave i lokalne samouprave koje potvrđuje sve ovo o čemu ja govorim, da se dešavale ovakve stvari, ali, pošto je SNSD-ov ministar, kaže nije važno, neka Prnjavor nema skupštine opštine, neka studenti i đaci nemaju stipendije zato što ne može da se sastane, neka se ne donose odluke skupštine opštine vezane za ovaj grad, neka nema regulacionog plana, neka nema ništa, crknite jer hoćete da smijenite predsjednika skupštine opštine koji je iz redova SNSD. Ne trebate da živite, ne trebate da postojite jer ste se za Boga vi građani mali, jadni i nikakvi osilili da vi kažete SNSD-u šta treba, šta ne treba. To se mora prekinuti. Isti slučaj u Šipovu. Pala vlast u Šipovu SNSD-a. Ja neću da koristim taj riječnik kojim su se kandidati SNSD-a obraćali u Šipovu na skupu ljudima u Šipovu. Još ljudi sebi nisu došli od zgražavanja, šta je sve rečeno. Isti slučaj. Ministarstvo za upravu i lokalnu samoupravu kaže znači šta, nisu se stekli uslovi. E ja kažem da će se steći uslovi posle 3. oktobra. Ali dobro, da li malo, ne vidite kad govorite Prnjavor, da i vaš sadašnji koalicijni partneri učestvuju u dobroj mjeri u ovoj u Idurmi u Prnjavorskoj. Na koga mislim? Sadašnji. Pa konkretno radikali. Nije tačno.
Dobro. Srpska radikalna stranka Republike Srpske učestvuje u koaliciji Zajedno za Srpsku. Kako se ponaša neki pojedinac i kakvi su njegovi interesi? Dobro, pojedinac, ali iz te partije, dobro, to sam... Slušaj, da. Ja sam dobro upoznan sa situacijom Prnjavora. Objašnjenje za to ponašanje je bio nekakav vodovod ovdje u Pavaliću. I 5 miliona, preko 5 miliona je podignut kredit da bi se to kao riješilo. A u suštini je otvoreno samo ono što je inače sredstvima građana većinom bilo završeno. I kad je završena gore promocija na koju čak Milorad Dodik nije htio da dođe, SNSD-ova, onda su valjda poskidali te neke instalacije i sad voda opet ide niza stranu, kao što je išla iz svih vijekova ovih prije nas, a vode nema. Dakle, evo, ako vi smatrate da je tako drugačije, vi ste novinar, borite se za istinu, uzmite reportersku ekipu K3, otiđite u to mjesto i pitajte ljude ima li vode. Ako vam kažu ljudi da ima vode, pokažu vam da dobro, teče vode. Onda dobro. Eto, onda je u redu. Gospodine Tadiću, 4. oktobar, završeni izbori. Kako vidite političku scenu? Vidim je kao dvije mogućnosti. Jedna je kriza ekonomska, politička, u slučaju da stranke na vlasti dobiju povjerenje naroda i njihovi kandidati. Osilit će se dodatno, postaće još bahati, još će više da se urone u budžete Republike, opština i gradova i onda nam predstoje 4 godine vremena koje će najviše ličiti na Miloševićevu Srbiju. I nakon te 4 godine, vjerovatno počevši od Banja Luke do drugih gradova, zviždaljke, šerpe, bunt građana i sve ono što ja ne bih volio da se desi. Pošto mi to sve znamo i znamo kako će biti, ajde da to kao ljudi i demokratski putem sad završimo. I to je druga opcija. To je opcija u kojoj Srpska demokratska stranka i koalicija Zajedno za Srpsku imaju dominantnu ulogu, u kojoj sam ja dobio podršku građana Republike Srpske za predsjednika Republike, a ljudi u pravosuđu počeli da dišu i počeli da rade svoj posao i u policiji i u drugim organima. Republika Srpska u kojoj se stvara nova ekonomska politika, koristi se ovo što smo se izborili za bolji život, Republika Srpska, da bi se stvorila srednja klasa, da bi se standard građana i kvalitet njihovog života formirao tako da vjeruju Republiku Srpsku i da žele da ostanu ovdje da žive i kad dobiju bezvizni režim. I što se tiče lično mene, još želim da započnem i da uradim u tom mandatu 6 stvari. Prvo je ravnomjeran razvoj Republike Srpske, od Trebinja do Novog Grada, i moj saradnik za tu temu je gospodin Mića Mićić, načelnik opštine Bijeljina, koji je uspio i pored toga što nije u milosti vlade da od Bijeljine napravi grad. Mislim da to može uraditi projektno i za čitavu Republiku Srpsku. Drugo što želim da napravim, to je projekat obrazovanja i zapošljavanje radi razvoja Republike Srpske. Znači da se posvetimo tome da se u školama uči i usavršavaju ljudi za ono za što možemo da se... Da im nađemo mjesto. I nađemo radno mjesto. I na tom projektu moj prvi saradnik je dr. Siniša Gatarić, dobro poznat u Prnjavoru. I u Republike Srpske. Treće što želim da uradim, to je novi imidž Republike Srpske. Znači da ova zemlja koja je prepoznata kao zemlja koja je nastala u ratu, na prostoru na kojem je bilo zločina i u kojoj se smjenjuju korumpirani režimi na vlasti,